Predsednik gradskog odbora Nezavisnog sindikata penzionera javnih službi Jelenko Krajovan ocenio je da su zakoni koji regulišu položaj penzionera, a koji su doneti od 2005. godine, odgovarali pre svega partiji Ujedinjenih penzionera Srbije. Delovanje ovih zakona doprinelo je da u Srbiji sada ima 900.000 penzionera koji predstavljaju socijalne slučajeve, rekao je Krajovan. Ovi zakoni ne znamo koliko će da se zadržu u političkom životu, ali znamo sigurno da će se povećati još socijalne kategorije penzionera sa nakaradnim zakonom, a to je ono koje smo upozoravali član 50 i član 49, a to je da će se primjena toga zakona socijalnoj pravdi, da će se stvoriti kategorija još do kraja godine oko 100.000 penzionera. Jer neverovatno podatak iznosimo da penzioner koji odlazi u penziju sa 59.000 2005. godine, da je do 2010. godine došao do 102.000, a onaj koji je imao 11.500 došao je do 15.600. Tako da je raspon penzija ispalo da je 1:10. Nezavisni sindikat penzionera javnih službi je zauzeo stav da na predstojećim izborima neće glasati za PUPS. Borit ćemo se do kraja, nećemo stati i to obećavamo i našim penzionerima i nezaposlenoj našoj deci, za koje 90% penzionera izdržava decu nezaposleni. Mi moramo jednom da krenemo za svagda. Dalje ne možemo i to je tačka. Nezavisni sindikat penzionera javnih službi pozdravio je i izjavu direktora Unije poslodavaca Srbije Dragoljuba Rajića da pod hitno treba ispitati stanje u fondu PIO.